Od pristiglih 50 milijuna eura kreditnih sredstava koje je našoj zemlji odobrila Europska unija, 5 milijuna na raspolaganju je državnim institucijama, 30 federaciji, a 15 milijuna Republici Srpskoj. Dok u nadležnim institucijama kažu kako je to podrška proračunima i kako nastavljaju sa reformama, analitičari smatraju kako je to tek puko održavanje socijalnog mira. Šta može Bosna i Hercegovina sa tek uplaćenih 50 miliona evra i još toliko koliko očekuje do ljeta ove godine? Svaki građanin bi rekao mnogo toga. Zvanični Brisel, koji je ova kreditna sredstva i odobrio, očekuje da država i entiteti poboljšaju životni standard građana. Ovo je u stvari kredit koji ima grace period od 10 godina, a kamata je 2%, što je prilično povoljno, tako da će kamata početi da se isplaćuje 14. godine, a glavnica 2023. To je u određenoj vezi sa ovim pismom namjere MMF-a, pratit će se strukturalne reforme, njihova provedba. Niko od nadležnih nije se usudio da nam odgovori mogu li BiH, odnosno Federacija i Republika Srpska, sa 50 miliona evra olakšati život građanima ili će samo nadoknaditi već utrošena budžetska sredstva. Ovaj kredit će u najmanje doprinijeti poboljšanju životnog standarda takozvanog običnog stanovnika Bosne i Hercegovine. On dominantno, ili ako hoćete isključivo, omogućava kakvu takvu stabilizaciju budžetskog deficita, budžetskog disbalansa na državnom i entitetskom nivou, čak neće doprinijeti značajno konsolidaciji kantonalnih budžeta, jer su kantonalni budžeti tokom godine koja slijedi u stvari u najvećim problemima. Isplata prve rate kredita od 50 miliona eura je bila uslovljena odobravanjem globalnog okvira za fiskalnu politiku od strane Fiskalnog vijeća i objavljivanjem tendera za zajednički informacioni sistem u upravljanju budžetom vlade. Bosna i Hercegovina je ispunila te uslove. A uplata druge tranše od 50 miliona eura je uslovljena sa 8 dodatnih kriterija za strukturalne reforme. Da bismo eventualno do ljeta dobili još 50 miliona evra, nekoliko je zacrtanih uslova. Jača interna kontrola i revizija, zakon o fiskalnoj odgovornosti u Federaciji, novi sistem upravljanja gotovim javnim novcem, penzione reforme te jasan prikaz javnog duga.